U bolnici Sveti Vračevi ubijenjeni juče je prvi put urađena operacija rascjepa nepsa kod djeteta, koju su izveli direktor Instituta za majku i dijete dr. Vukan Čupić iz Beograda Radoje Simić uz asistenciju ljekara iz Bijeljinske bolnice. Dječji hirurg u Bijeljinskoj bolnici Mikajlo Lazić, koji je učestvovao u operativnim zahvatima, izrazio je zadovoljstvo zbog inovacije u oblasti dječije hirurgije u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Po prvi put u našoj bolnici izveli operaciju rascjepa nepsa, koje spadaju u dosta složene operacije i koje se izvode samo faktički u 2 do 3 kuće u Srbiji. U Republici Srpskoj se ne izvode, odnosno u Banja Luci povremeno isto profesor dolazi i izvodi ih. Inače, ovim se unapređuje rad u oblasti inače dječije medicine uvođenjem novih procedura. Lazić je naveo da su urađene 3 operacije, od kojih je prvi put izvedena dosta složena operacija rascjepa nepca, kao i još jedna koja je novina. Na jednoj operaciji radilo se o limfatičnim malformacijama gdje je instiliran određen lijek, naveo Lazić na konferenciji za novinare. Doktor Simić je rekao da tokom operacije nije bilo nikakvih problema, te da se očekuje brz oporavak djece. Nikakvih problema nije bilo. Radilo se vrlo smireno, tempom koji treba da se radi očekivano i operacije su uspešno završene. Nakon toga smo pregledali decu sa nekim retkim anomalijama i nekim retkim stanjima posle operacije, tako da i ta deca će biti u dogledno vreme operisana ovde, što znači ono što mi radimo na institutu i ja kao direktor sprovodim, da je mnogo lakše, mnogo jeftinije dovesti stručnjaka gde uz njega uči celokupno osoblje i druge kolege, uče i osoblje u operacionoj sali, tako da i naravno još mogućnosti da ovdašnji doktori dobiju da rade. Na taj način se mnogo brže uči, mnogo brže stiče sigurnost i naravno najlakše moguće i najbrže moguće uvode nove tehnike i tehnologije, u ovom slučaju nove operacione procedure, odnosno operativne tehnike. Nakon operacija dr. Simić iz Beograda održao je predavanje bijeljinskim ljekarima o temi rascjepa usne i nepsa kao najčešće urođene malformacije glave i vrata.